Gledate vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijelčić. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je danas da je policija na osnovu zahteva nadležnog tužilaštva već saslušala 6 osoba povodom sumnje u regularnost izvlačenja brojeva u igri na sreću loto. A slede dalja poligrafska testiranja kao i veštačenje loptica. Među saslušanima su članovi komisije, voditeljka emisije, kao i tehničko osoblje zaduženo za grafički prikaz brojeva i rukovođenje radom bubnja. Direktor Državne lutrije Srbije Aleksandar Vulović podneo je danas ostavku nakon incidenta koji se dogodio na izvlačenju lotoa, koje je izazvalo veliku sumnju gledalaca da je namešteno. A ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin izjavio je danas da je pomoć Evropske unije za zbrinjavanje migranata na teritoriji Srbije mala i nedovoljna, istakao da Srbija ne može ni finansijski ni politički sama da reši taj problem. Vulin je upitan da li je Evropska unija odgovorila na njegov apel da finansijski pomogne po pitanju migranata, rekao da za sada nije i naglasio da ne može da razume da Evropska unija čeka da se završe godišnji odmori da bi rekla nešto po pitanju migranata. Ovo nije problem Srbije, Srbija ga nije napravila, niti će ga rešiti, već moramo da ga rešimo zajedno sa Evropskom unijom, istakao je Aleksandar Vulin. U susret mesnoj slavi u Staroj Pazovi, javno komunalno preduzeće Čistoća je ovih dana uređivalo sam centar mesta kao i prostor oko crkve Svetog Ilije. Pokošena je trava u glavnim ulicama, ali je oko kanala, pored crkve, u ulici Nikole Momčilovića, gde je počišćeno i smeće. Zakup tezgi će biti u nadležnosti također ovog preduzeća, čiji će radnici u dva slavska dana intenzivnije čistiti ulicama Vuka Karadžića, Nikole Momčilovića i Pere Ninkovića. Za ovu priliku biće postavljeni i pokretni toaleti. A sinoć je u Zanatskom domu održana vanredna skupština opšteg udruženja preduzetnika Stare Pazove, na kojoj su razrešeni dužnosti predsjednik skupštine, predsjednik izvršnog odbora i raspušteni izvršni i nadzorni odbor. Izborna skupština je zakazana za 12. avgusta, bit će održana također u Zanatskom domu. Na sastanku mesnog odbora Matice Slovačke u Staroj Pazovi sinoć su na dnevnom redu bile pripreme za slovačke narodne svečanosti koje se održavaju u Bačkom Petrovcu od 7. do 9. avgusta. Ovaj praznik Slovaka u Srbiji sadrži brojne programe i kulturne programe. Jedan od njih jeste i svečana sednica Matice Slovačke u Srbiji na kojoj će biti uručena priznanje zaslužnim pojedincima, među kojima ima i 6 staropazovčana. Pored nagrađenih, svečanoj sednici će prisustvovati i predstavnici mesnog odbora. Kajakaški klub Banovci i Starih Banovaca od svog osnivanja beleži pozitivne rezultate u radu. Dobar rad u ovom klubu prepoznala je i opština Stara Pazova koja je opredelila određena sredstva za kupovinu 7 novih kajaka kako bi preko 70 mladih kajakaša svakodnevno treniralo i postizalo dobre rezultate. Kajakaški klub Banovci postoji već 8 godina i treći je po masovnosti u Vojvodini, a u ovom klubu treniraju deca iz Belegiša, iz naselja Banovci Dunav, Vojke, Starih i Novih Banovaca. Osim poboljšanja forme i najbolje moguće pripreme predstojećih članova kluba, plan je i popularizacija kajakaškog sporta, to jest širenje baze što je preduslov za buduće uspehe. U Staroj Pazovi je danas održana konferencija Udruženja klubova Novosadsko-Sremske lige na kojoj je doneta odluka da novo prvenstvo počne 15. avgusta, a jesenji deo prvenstva bi se završio 21. novembra. Obavljan je i žreb za novo prvenstvo. Jedinstvo će u prvom kolu u Staroj Pazovi dočekati Kabel iz Novog Sada, Sremac iz Vojke će biti gost Kupinova. Za predsjednika lige je izabran Branislav Raletić, predsjednik ŽSK i Žablja, za potpredsjednika Dušan Uzelac iz Sremca iz Vojke. Konferenciji su prisustvovali i Dragan Simović, predsjednik izvršnog odbora Fudbalskog saveza Vojvodine sa saradnicima, kao i novi komesari za takmičenje, delegiranje sudije i disciplinski sudija. Konferenciji su prisustvovali i predstavnici svih 16 klubova, a sve odluke su donete jednoglasno. A vreme sutra umereno do potpuno oblačno i osetno svežije. Biće uslova i za slabu kišu i kratkotrajne pljuskove sa grmljevinom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura oko 18, maksimalna dnevna oko 23 stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenje.